Evanđelje po Marku, treća glava. I opet uđe u sinagogu i onde beše čovek sa usahlom rukom. I motrahu na njega, hoće li ga izlečiti u subotu da ga optuže. I reč čoveku koji je imao suhu ruku, stani na sredinu. I reče im, da li je dopušteno subotom dobro činiti ili zlo, život spasiti ili pogubiti? A oni ćutahu. I pogledavši ih naokolo s gnevom, tužan zbog okorelosti njihova srca, reče čoveku, ispruži ruku. I ispruži, te posta opet zdrava ruka njegova. A fariseji, izišavši, odmah se savjetovahu sa Irudovcima protiv njega da ga upropaste. Narod hrli Isusu. Izbor 12. A Isus se sa svojim učenicima povuče prema moru i mnoštvo naroda pođe za njim iz Galileje, iz Judeje i Jerusalima, iz Idumeje, iz one strane Jordana, iz okoline Tira i Sidona, mnoštvo veliko, čuvši šta je činio, dodjoše k njemu. I reče svojim učenicima da mu se spremi čamac zbog naroda da ga ne guraju. Jer mnoge izleči, tako da navaljivahu na njega svi koji su patili da ga dotaknu. I nečisti duhovi, kada ga gledahu, padahu pred njim i vikahu govoreći, ti si sin Božji. I mnogo im je pretio da ga ne objavljuju. I pope se na goru, te dozva koje htede i oni odoše k njemu. I postavi 12 da budu s njim i da ih pošalje da propovedaju i da imaju vlast da izgone demone. I postavi 12 i Simonu nadenu ime Petar, pa Jakova Zevedejeva i Jovana brata Jakovljeva i nadenu im imena Voanirges, to jest sinovi groma, pa Andreju i Filipa, i Vartolomeja, i Mateja, i Tomu, i Jakova Alfejeva, i Tadeja, i Simuna, Kananeja, i Judu Iskariotskog koji ga izdade. Hula na Duha Svetoga, Hristovi pravi rođaci. I dođe kući i opet se okupi narod, tako da nisu mogli ni hleb da pojedu. A kad njegovi čuše, izidjoše da ga uhvate, jer govorahu da nije pri sebi. Književnici pak, koji su došli iz Jerusalima, govorahu da ima Velzebua i da pomoću demonskog vladara izgoni demone. I dozvavši ih, govoraše im u pričama, kako može Satana da izgodni Satanu. I ako se neko carstvo podeli samo protiv sebe, to carstvo ne može da se održi. I ako se kuća protiv same sebe podeli, ta kuća ne može ostati. I ako je Satana ustao protiv samoga sebe i podelio se, ne može ostati, nego mu je došao kraj. Ali niko ne može da uđe u kuću jakoga i da pograbi njegovo pokućstvo, ako prvo ne sveže jakoga i tada opleni njegovu kuću. Zaista vam kažem da će sinovima ljudskim biti oprošteni svi gresi i hule koliko god uz hule, ali koji pohuli na Duha Svetoga nema oproštaja do veka, nego ga tereti večiti greh. Jer rekoše, ima nečistog duha. I dođoše majka njegova i braća njegova i stojeći napolju poslaše k njemu da ga zovu. A narod sedjaše oko njega, te mu rekoše, vidi, tvoja majka i tvoja braća te napolju traže.
i odgovorivši reče im, ko su majka moja i braća moja? I pogledavši naokolo one koji su sedeli oko njega, reče, gle, majka moja i braća moja. Jer ko izvrši volju Božju, taj je brat moj i sestra i majka.